Bismillahirrahmanirrahim. Uz Allahu dželešanu pomoć počet ćemo sa drugim predavanjem, također iz područja tefsira, dakle Adnan Hafiz, Adnan Lkan, dakle nastavlja dakle sa tumačenjem sure Nuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. U 25. ajetu sure Nuh kaže Allah subhanahu wa ta'ala: mimma khati'atihim ughliqu fa udkhilu nara fa lam yajidu lahum min duni llahi ansara. I oni su zbog grijehova svojih potopljeni i u vatru će biti uvedeni i nikoga sebi mimo Allaha kao pomagače neće naći. Ovdje u ovom ajetu nam Allah subhanahu wa ta'ala govori o svojoj pravednosti. Da Allah ne kažnjava insana osim na osnovu ono što učinio. Allah prije što stvorio ljude znao je kako će to učiniti. I nije ljude kaznio na osnovu toga, nego je stvorio ljude da rade, da na sudnjem danu odgovaraju i bivaju kažnjeni zbog svojih djela, ne zbog znanja Allaha subhanahu wa ta'ala koji je znao što se dogoditi i prije što se on stvorio. I ovdje Allah kaže o narodu Nuha i Sadam, zbog njihovih grijeha, oni su bili potopljeni. Allah je kaznio, potopio ih. I ovaj zanimljiv događaj vezan za ovaj potop sa Nuhom alaihi sallam, gdje Nuh alaihi sallam doziva svog sina. Doziva svog sina u suri Hud, Allah prenosi ovu konverzaciju među Nuh alaihi sallam i njegovog sina, koje Nuh alaihi sallam pokušava da ga dozove da uđe sa njim na brod. Kaže Nuh alaihi sallam svom sinu, kaže: ja bunayya irkab ma'ana wa la takun ma'al kafirin. Da se drugom ajde sure Hud, kaže Allah subhanahu wa ta'ala da je Nuh alaihi sallam rekao svom sinu: o sinko moj, ukrcaj se s nama, ne budi s nevjernicima. Ovo je slovo s, zbog toga navodim ovo. Onaj, pa Nuh alaihi sallam kaže svom sinu: o sinko moj, ukrcaj se s nama. Sa Nuh alaihi sallam nalazi na brodu i dolazi potop. I Nuh alaihi sallam doziva svog sina: hajde sine sa mnom. I tepam, to je veliki čovjek bio, to dijete bilo, tepam da ga privuče sebi. Jer ko se ne okreta, bit će potrebno, Nuh alaihi sallam sigurno zna. A njegov sin to sumnja u to. Sumnja da će Allah uništiti sve ljude. I on kaže: sinko moj, sinčiću moj, ukrita se s nama i nemoj biti sa nevjernicima. Nije on rekao nemoj biti nevjernik. Kako je rada čovjek da mu rekao nemoj biti nevjernik i nemoj biti sa nevjernicima? Razlika je u tome da Nuh alaihi sallam ne želi da ga osudi na kufr. Da mu kaže: ti si nevjernik. Kaže: nemoj biti nevjernik. Jer ako ostane pišeš nevjernik, kaže: nemoj biti sa nevjernicima. Ti nisi kao oni. Nemoj biti sa njima. Ovi ljudi koji se ne uhvataju sa mnom na brozu nevjernici. Ali nemoj ti biti sa njima. Kao da želi ga izdvojiti, da mu kaže: nisi ti kao oni. To je vrlo ovako lijepo obraćanje Nuh alaihi sallam svom sinu. Žele ga privuče, jer ne daš koji krmiš sa insanom, kažeš mu nešto, kao ti si džahil. I on mu kaže: boj se Allah. Ti mu reći da je džahil, već ga presudio mu, jer da od njega tražiš nešto. Pa nemoguće. Možeš insana dati nade, poštovati ga, uliti mu kakvu nadu, poštivanja, da bi on se tebe odazvao. Ne presuđivati mu, kaže: ti si nebije, nekako se ne odazoveš. Pa ti sam ako hoćeš. Čuš se zanatiti. Za inatiju sad neću namjeru. Te sad Nuh alaihi sallam koristi ovo, nemoj biti sa nevjernicama. Njegov sin kaže: kale se avi ila džebelin, ja simun imin el ma. Kaže: ja ću se skloniti na kakvo brdo koje ćemo vode zaštititi. Kaže Nuh alaihi sallam, kaže Allah: niko danas Allahove kazne neće pošećen biti. I kada je došao potop, Allah je sve potopio. Sve do jednog čovjeka, sem oni koji su bili sa Nuhom alaihi sallam na brodu. Znate se jedan hadis koji sam nasad tražio u zbirkama, koji je strašno zanimljiv hadis, gdje se navodi događaj jedne žene. Ta žena, kada je vrijeme potopa došlo, ona je sa sobom imala sinčića svog u naručju. I kaže se da je, kada je vidjela da potop dolazi, popijala se sad, ako stoji ovdje u hadisu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže: kada bi se Allah smilovao nekome iz Nuhovog naroda,
Pazite, kada bi se Allah smilovao nekome iz drugog naroda, kaže, Allah bi se smilovao jednoj ženi. Kaže, koja je kada ugledala vodu, ponijela svoje malo dijete, zatim se popela na brdo, da spaja svoje dijete. Popela se na brdo. Kaže, kada je došla voda do nje na brdu, stavila je dijete na ramena. Kada je došla voda do ramena, kada je stavila je dijete svoje na glavu. Kada je došla voda do glave, kaže, podigla je svoje dijete, kaže. Ljubi ga lako topio. Kaže, su neki sam, daj Allah se nekom smilovao, smilovao bi se ovoj ženi. Znači, nema kod Allaha za insana mušika izlaz. Insan koji kao nevini dođe Allah, kod Allah kaže nam. Pa je to ženu koliko je pokušala spasiti to svoje dijete, ali pored toga Allah je nju opet uništio i potopio je. Kaže, zbog svojih griha su bili potopljeni i bili su uvedeni u vatru, kaže. Ovo se koristi kako u prošlom imenu udhiru, uvedeni u vatru. Kažu neki učenjaci, ovaj rad je dokaz da postoji padne u kabur. Jer Allah rekao, uvedeni su u vatru, već je rekao, uvedeni su u vatru. A sigurno znam da nisu uvedeni u džehennem jer se čeka 7 dana. Pa se kaže istina, pa patnju kabul, da su poslije potopa pomrli i odmah su otišli u berze gdje su pokušavaju kaznu u kabulu. Da je felem jeđidu lehu min duni lahi ansara i niko im mimo Allaha nije mogao pomoći. Nuh a.s. Allah mu objavljuje i u Kur'anu Kerimu navodi to Allah u suri Hud 36. ajetu, gdje mu Allah kaže svom poslaniku Nuh a.s. Innehu la yu'mina min qawmike, kaže Allah s.w.t. Innehu la yu'mina min qawmike illa min qad amen. Kaže Allah bi Nuh a.s. kaže, neće više, o Nuh, niko povjerovati u tebe od tvojeg naroda, a da dosta nije povjerovao. Ovi ljudi su ti vjerili, dosta to su vjernici, ovi ostali više, niko neće, kaže Nuh, u tebe vjerovati. Nuh a.s. poslije svog truda, koji je uložio i nadje koju je imao 950 godina čovjek se trudio, nadao se, i Allah mu kaže, Nuh, ovo što se odazvalo se, ono ostalo, nema to hajda. Nuh je sam puće dovolao, kaže, وَقَالَ نُوحُ رَبِّ لَا تَذَرَ عَلَى الْأَرْضِ مِنَ الْكَافِرِينَ دَيَّا. I Nuh reče, gospodar moj, ne ostavi na zemlji ni jednog nevjernika. Ne ostavi na zemlji ni jednog nevjernika. إِنَّكَ إِنْ تَذَرْهُمْ يُضِلُّوا عِبَادَكَ. Jer ako ih ostaviš, oni će robove tvoju zabludu zavoditi. Vala jelitu illa fađiren kefara, i samo će se kao griješnici i nevjernici rađati. Nuh je sada bio ljut, kao što mu Fesir navodi. Bilo mu, mi kažemo, narod krivo, da poslije tog truda koji je uložio u pozivu svog naroda, Allah mu kaže, iz svog znanja, koji je sve obuhvatno, neće više niko vjerovati. I Nuh je sram, da kaže do poraza, što nije mogao da spasi te ljude, i zna da rada tome ti nevjernici koji su ljude odali u zabludu, dobiju ti nevjernika. Znači, Lama iz ovog ajeta navodi nekoliko mesela. Prva mesela je, da li je dozvoljeno da vjernik dobiju proti svih nevjernika? Da li je dozvoljeno da čovjek, uput ovo kaže, Allahu dragi, uništi sve nevjernike? Jesu protiv svih, ne, ali pojedinačno mi je misli. To je prva mesela. Znači, da li je dozvoljeno da čovjek dobiju proti svih nevjernika? Imam Ibn Arabi i kaže, da je Nuh a.s. u ajetu dobio proti svih nevjernika. I da je poslanik s.a.s. dobio proti svih nevjernika koji su ga bili opkolili na bici na Handaku. Kaže, to je, kaže, osnova i dozvoljeno. Da čovjek dobio proti svih nevjernika bez imena. Kaže, kad se radi o dobio proti jednog nevjernika po imenu i prezimenu, kaže, taj čovjek se ne dovisi protiv njega. To je prvo mišljeno činjaka. Dovisi protiv njega jer se ne zna kako će taj čovjek završiti. Ne zna se kako će taj čovjek završiti. Pošto u Mekki, Muhammed a.s. je tudi dovu, kaže Allah s.a. pomozi Islam sa jednom od dva čovjeka. Omer je još jedan drugi čovjek koji su bio u Mekki, bio nevjernici. I bio su najžešći prema vjernicima. I Allah s.a. dadne da Omer postane vjernik. I bude jedan od najvećih stvari koje su pomogle poslaniku s.a.w. Znači nije dozvoljen čovjek da dovi protiv jednog pojedinačnog čovjeka. Jedan od tabeina navodi i kaže, zatekao sam ljude prije sebe, sahabe, zatekao sam prije sebe, kaže, svaki Ramazan oni proklinju nevjernike.
kad to nije obaveza, kaže imam Ibn Arabi, to nije obaveza, ali dozvoljeno, kad ko to radi, kaže nije problem. Ali nije obaveza svaki Ramazan da ljudi proklinju nevjernike, dobavno, to nije obaveza. Ali kaže, ako to neko radi, kaže, to je onaj mubah ili dozvoljeno. Također to mišljenje podržava isto imam onaj Kurtubi u svom tefsiru. Što se radi o čovjeku griješniku koji je onaj pogriješio? Ovo smo nevjednika u globu. Uopšte sve nevjednike i jednog nevjednika. Sad imamo čovjeka griješnika, muslimana koji griješi. Da li dozvoli njega proklinjati? Pojedinačno mnogi muslimana. Imam onaj Kurtubi navodi da to nije u redu. To nije dovoljno. Jer poslanik ga je sam jedna prilika, jer svi znamo događaj kada je čovjek pio alkohol pa došao poslanik ga je sam, pa poslanik ga je sam ga bičevao, pa opet otišao pa se vratio, pa ga ponovo bičevao, ponovo pio alkohol, pa se ideći to dogodilo, pa se ga počela sahab deđati. Pa poslanik ga je sam kaže, la te kunu aune šeitani la hiku. Nemojte pomagati šeitanu proti svog brata. Poklinjali ga. Poslanik ga je sam to zabranio. Da proklinju tog muslimana, griješi ga, kaže poslanik sam, ja znam kada on voli Allaha i njegovog poslanika. A što se tiče da čovjek proklinje čovjeka griješnika, uopšte to dozvoljeno. Kaže, Allah proklio svakog ko pije alkohol. Ili Allah proklio ljude koji čine blud. Ali pojedinačno, to nije riječ. Na kraju sure Nuh a.s. 28. ajetu kaže Rabbi gfir li voli valideje voli men dahale bejtije mu'minen. Gospodar moj, oprosti meni i mojim roditeljima i onome koje je kao vjernik ušao u moju kuću. Prvo Nuh a.s. dobi sebi, zatim dobi svojim roditeljima. Ako insan dobi za svoje roditelje, kaže Rema, to znači da su njegovi roditelji vjernici. Kaže se njegov roditelj vjernici. Fesir navodi da je između Adama i Nuha bilo 10 generacija. I da svaki čovjek od Adama do Nuha bio u lozi Nuha do Adama bio vjernik. Zato čovjek kada dovi za svoje roditelje, ko treba pa se kada se kaže roditelji podrazumaju djedi, pradjedi, pradjedi, tako dalje. Pa Nuha je sad kada pude dovu vode za svoje roditelje, u istoriji to je dovolj za njegovu djedu i pradjedu, sve do Adama, ali i selam. Znači iz ovog ajda su nema pojedinci, sam učenjaci uzeli dokaz da su roditelji Nuh a.s. bili vjernici. Jer Nuh a.s. dobio za njih. Jer dobiti za nevjernika je haram. Dobiti za nevjernika je haram. Jer kada umro Ebu Talib, poslanik a.s. je rekao dobit ću za tebe, tražiti oprost za tebe, sve dok mi ne bude zabranjeno. Tako je dobio poslanik a.s. kada Allah beli ajd kaže ma kane li nebiji. وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ أَنْ يَسْتَغْفِرُوا لِلْمُشْرِكِينَ وَلَوْ كَانُوا أُولِي قُرْبَى مِنْ بَعْدَ مَا تَبَيَّنَ لَهُمْ أَنَّهُمْ أَصْحَابُ النَّارِ Nije razumno nevjerovjesnim, niti vjernicima sa njim, da traže oprost za mušrike, a jasno im je da su oni takvi umrli, da su oni biti stanovnici vatre. Znači ne, nije razumno. Poslanik je prestao da dobi za Ebu Talibu. To nije razvojeno insanu koji zna da svog babu da je umro kao nevjernik da dobi za njega. Poslanik je jedne prilike prolazio kod taj mjesta gdje je njegova majka ukopana. Bez Mekke. Ukopana matka Mekke Medine u putu. Poslanik je prolazio tim putem i zamolio Allah da posjeti kabur svoje majke. Pa mu Allah dozvolio. I poslanik je posjetio kabur svoje majke. Kada je bio na kaburu počeo plakati, poslanik je sram, bilo mu žao njegove majke. Uplakao je od ljuda oko sebe, poslanik je sram. Pa je u tom momentu zamolio Allaha da traži oprost za svoju majku, pa mu Allah nije dozvolio. Poslanik je sram, nije bilo dozvoljeno da traži oprost za svoju majku. I drugom hadisu, jedan hadisu, Buhari, drugi je muslim. Čovjek je došao, poslanik je sram, pita kada, gdje je moj babo? Kaže, poslanik je sram, tvoj babo u vatri. Umro čovjek prije, poslanik je sram. Kaže onaj, čovjeku, bilo žao, okrenuo se preplakati. Poslanik je sam dozove, kaže,
Dođi, kaže, moje babo i tvoj babo su vatri. Kaže, moj baba i tvoj babo su vatri. Zato svi oni mevludi u kojima se veliča, otac poslanika je sredan, majka poslanika je sredan, to sve im žuti. I čak imam mišljen da se smatra da su njih dvoje umri kao nevjernici. Umri kao nevjernici. I to pa poslanik nam je ovaj hadizmu Buhari i Muslim. Buhari i Muslim, gdje poslanik kaže čovjeku, tvoj otac je moj otac u vatri, drugom hadizmu kaže poslanik na svoj majku, nije bilo dozvoljeno da tražim oprost na nju jer umra kao nevjernica. Ljudi se pogrešno odgajaju. Mi se čudno nije da čovjek, njegov roditelj ne budu vjernici. Ibrahim Alejhiselam, njegov baba nije bio vjernik. Nuh sin nije bio vjernik, sad smo malo prije rekli. Lutova žena nije bila vjernica. Što se čudno nije? Tako da poslanik Alejhiselam, kao naš poslanik, to što njegov roditelj nisu bio vjernici, to nije stvarno čudno, jer su poslanici prije njega bili i nisu bili njegovi roditelji vjernici. Kaže Nuh Alejhiselam, u ovom ajetu, Rabbi gfir li, Gospodar oprosti meni i mojim roditeljima, voli meni dehale vejti je mukminen i onima koji kao vjernik u dom moj uđe. Riječ dom ovdje u Fesiri navodi više mišljenja. Jedno mišljenje je, koje je većinom Fesira nagrada, da se riječ dom ne odnosi direktno na riječ dom, nego na mjesto. To je veliko Fesira nagrada. Da se riječ dom ovdje u ajetu odnosi na džamiju. Za ono koji je ušao u džamiju kao vjernik. Drugim Fesira navodi da se radi o vjeri. Onaj ko je ušao u vjeru. A te će kaži da se radi o brodu. Ko uđe na brod kao vidi. Bilo koje više ne bilo, ustao je da čovjek bude vidnik. Bilo je ušao Nuha u kuću, ali je sada, što je jezičko mišljenje, ušao u njegovu džamiju, njegovu vjeru, brod, ustao da bude vidnik. I Nuha je sada dovi za njega, u ovom ajetu. I kaže, molio Allah da oprosti svakom tom pojedincu koji je ušao u njegovu kuću kao vjernik. Zatim Nuh alejhiselam kući dovu za sve vjernike do svojeg dana. Volim mu'minine, volim mu'minat. I vjernicima i vjernicama. Kažu u Fesiri, kaže, misli se kaže na narod Nuh alejhiselam, jer drugi kažu do svojeg dana. Da Nuh alejhiselam kući dovu ne samo za svoj narod koji su bili vjernici, nego za sav narod do svojeg dana. Na kraju sure, Nuh alejhiselam završava dovu riječima وَلَا تَسْدِي الظَّالِمِينَ إِلَّا تَبَارَ a nevjernicima samo propast povećaj. Vrlo bitna stvar, draga moja braćo, kada čitamo Kur'an i Kerim, da čovjek uzme ovako sa strane, da bilježi dove poslanika i dovi sa njima. To su najbolje dove. To je naše poslanika, ali je sam koji sam sabran u knjigama. I dove poslanika koji su prenesene u Kur'an i Kerim, gdje insan uzme ove dove, dovi njima Allah subhanahu wa ta'ala. Ima strašno zanimljiv dova. Ja ovako nekad stanem po dobu, Ibrahim alejhiselam dovi. Ibrahim alejhiselam kad dovi, to je strašno zanimljiv. Kaže Ibrahim alejhiselam dovi, kaže Rabbi dž'alni muqima salah. Kaže, gospodare moj, daj da ja klanjam namaz. Daj da ja klanjam namaz. Ne mogu znači da neko danas od nas tu dovu put. Kad ima namaz, da će imam. Post imam, šta ne imam, tražim šta ne imam. Dok je Ibrahim alejhiselam dovi da ga Allah učvrsti na tim djelima koja već ima. Namaz, tevhid, te stvari koje mi, kažem, malo kad ili nikada čovjek uputi Allah subhanahu wa ta'ala dovu za takve stvari. Yusuf alejhiselam kaže, Rabbi tawaffani muslimen. Kaže, gospodare moj, daj da umrem kao musliman. Kod nas daj da umrem, da sam stan bezbijedio, sam bezbijedio. To su dobe dunjalučke većinom. A dok su poslanici alejhim selam imali dove vezane za tevhid, vezane za stvari koje su bitne u čovjekovom životu. Kao što vidimo kroz Ibrahim alejhiselam dove njegove o tevhidu, o namazu, Yusuf alejhiselam, tome da čovjek umri, preseli se ovog svijeta kao vjernik. Zato kažem, nalazi sam hadis koji se nalazi u Sahih Muslimu i drugim zbirkama, gdje poslanik alejhiselam kaže da je Sa'id men vujiva bi gajrihi, da je sretan čovjek ona osoba koja pouku izvuče iz života drugih ljudi. Sretna osoba je osoba koja se okoristi i pouku izvuče iz života drugih ljudi. Koliko ljudi je prošlo, koliko je belaja bilo, insan kada bi svakog života uzeo jednu pouku, puno bi se u životu
okoristio, jer mnogi bi se harama sačuvao. Onako će sve morati provati sam. Pogriješiti svim stvarima sam, kada pogriješi će onda očiti da je to isto mogao već izbjeći, da je uzeo pouku iz života ljudi koji su bili prije njega. Zato nam Allah s.w.t. navodi ova kazivanja u Kur'anu Kerimu. Da insan vidi šta su poslanici pretrpjeli, šta se sve dogodilo, kako su bili postupci naroda, kako je poslanik kada je sam na kraju postupio, ko je na kraju taj koji je, da kažem, pobjedio, odnio tu pobjedu, ko je uspio, ko je spašen, itd. Jer kad pogledamo narod Nuh alejhi selam, danas ih nema. Jednog dana ide i nas. Ako Allah proživio ljude 100 godina na ovoj kuli zemaljskoj, niko neće da smo ja i ti bili. Ko ide nam zavljati danas čitaj imena ljudi koji su pokopani na zavljicu? Niko. Kao da nisi bio na ovom svijetu. Kao da nisi bio. To je bilo bitno da insan radi za sebe. Da se pripremi za smrt. Jer kad pogledamo ljude koji je prije 100 godina zemljice ovdje, ima neko da danas zna gdje su ti ljudi? Ja bih danas bila puno manja nego danas, ali onaj, ne, ti ljudi su nepoznanci. Tako će biti isto biti i mi. I ako čovjek sam sebe ne pripremi i ne uradi, od drugi ne trebaš. A mi vidimo, danas da tako dođe kaže, bio ženci, ja dobar čovjek, ovdje ženci, bio hajili, dovi za njega. On je za sebe, onaj, posla. Da dovi za neko tam, da nije neko ne zna. Tako je danas. Tako će biti uvijek. Tako su uvijek postupali. To je vrlo bitno da čovjek, znači, kao što vidimo iz ovih kazivanja Nuhove strane, Nuhove strane kada je izašao pobojednik. Da čovjek kada umre, kada Laha dođe, treba baš na Dunjalku bio, radi što god hoće, da nam kada onaj, sudbira Laha, subhanu ta'ala. Subhanu ta'ala, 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 sub